Poljoprivrednici ovog kraja imaće priliku da posjete Novosadski sajam poljoprivrede koji se održava od 15. do 21. maja. Prijava zainteresovanih za odlazak na sajam poljoprivrede je do narednog četvrtka otvorena. Sajam je prilika da poljoprivrednici razmene iskustva, upoznaju se sa novinama, steknu nova prijateljstva i uspostave kontakte. Poljoprivrednici ovog kraja imaće priliku da po pristupačnim cenama odu i obiđu Međunarodni poljoprivredni Novosadski sajam. Na osnovu dogovora sa predstavnicima poljoprivrednih udruženja sa područja Novog Pazara, Tutina i Sjenice, dogovorili smo se da i ove godine, kao i prethodnih godina, organizujemo posetu poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu. Dogovor je ovo da to bude 19. maj, subota, neradni dan zbog poljoprivrednika i odnosno ljudi koji rade u raznim firmama i imaju drugih obaveza. Zahvaljujući budžetskim sredstvima novčanim grada Novog Pazara i učešćem poljoprivrednika, 19. u 5 sati ujutru ispred lokalne uprave poći se autobus putem Novog Sada. Poljoprivrednici koji su zainteresovani da putuju na sajam, obavezni su da uplate 1000 dinara na ime troškova prevoza do Novog Sada i obratno. Uplata se vrši u Uniji poljoprivrednika kod sekretara Edipa Murtevića do 17. maja 2018. godine. 85. Novosadski poljoprivredni sajam će se održati od 15. do 21. maja. Sajterić kaže da je interesovanje poljoprivrednika ovog kraja prethodnih godina bilo veliko, te dočekuje da će tako biti i ove.